Iako je Elektroprivreda Crne Gore u današnjem saopštenju navela da je januarski račun za struju u prosjeku iznosio 53,5 eura, građani sa kojima smo razgovarali negativno su iznenađeni pristiglim računima, ali bilo je i onih koji imaju razumijevanja. Visok jest. I zašto? Na osnovu česa ne znam. Na drva se grijem, zbog česa je 190. Imamo, došao mi na telefon 182 ili 190. Ove stvari koje pogađaju direktno stanovništvo, da je to visoko, ali opet država ne može da živi bez toga. Bih nekako to da mi smanje te račune za struju, kritikujem državu zbog toga. Oko 80 eura, tako da mislim da nije visok, s obzirom da se grijem na klimu. Bojler mi je stalno upaljen, to je neke kućne aparate. Jedan od razloga zašto građani ne traže pravnu zaštitu je i taj što su sudski procesi dugotrajni, smatraju u Centru za zaštitu potrošača i dodaju da su im često ruke svezane. Sudovi, ovi naši su, kao što znate, vrlo neefikasni. Oni traju ti procesi po nekoliko godina, a to su neke male vrijednosti. Nikad na kraj s tim. Mi ne možemo da pomognemo u takvim situacijama jer se oni uvijek ograde, oni kažu da oni imaju elektronska brojila koja automatski broje, ne mogu oni tu da učestvuju, oni ne mogu tu da intervenišu. Iskreno ne vjerujem u to. Elektroprivreda, kako dodaje Nikčević, ima svoje objašnjenja. Uvijek kažu troši se za novu godinu, više se kuva, više se peče i tako dalje. Tako da imaju objašnjenja. Nije to baš tako jednostavan proces. Treba angažovati vještake, neutralne vještake, ali pravo da vam kažem, čovjek počinje da sumnja da takvi i ne postoje. Prosječan januarski račun 2024. bio je manji oko 9 eura nego ove, 2025. oko 7 eura. Visoki računi nisu jedini problemi građana. Postojao je, kako dodaje Nikčević, i veliki broj neosnovanih optužbi za krađu struje, ali i nezakonite naplate zastarelih dugova. Elektroprivreda radi po svome, njima para treba dosta. Dosta je novo zaposlenih, velike plate i oni će se snaći. To jedino može kontrolisati država, a oni to ne rade jer je Elektroprivreda država u državi. Iako postoji dobar zakon za zaštitu potrošača, on se ne poštuje, ističe Nikčević. Zaštita potrošača je na vrlo niskom nivou, bez obzira na sve zakone koje imamo i koji su dobri, bez obzira na sva pravila, niti Elektroprivreda poštuje pravila, niti uopšte se poštuje zakon o zaštiti potrošača. Pored cijene stvarne potrošnje, građani plaćaju troškove održavanja mreže, naknadu za gubitke koji nastaju prilikom prenosa struje, naknadu za obnovljive izvore energije, zajedničku potrošnju i porez na dodatu vrijednost na ukupan iznos. Građani koji smatraju da su im računi preveliki, ipak bi trebalo da se žale, jer, kako poručuje Nikčević, pravda jeste spora, ali je uz prave dokaze svakako i dostižna.